Mladi do 14. godine ne podležu krivičnoj odgovornosti, pa se ono što urade pre toga vodi kao prekršaj. Od početka ove godine čak za 95 prekršaja i 125 krivičnih dela terete se maloletna lica. U odnosu na 2012. godinu ova brojka je udvostručena, što je zabrinjavajuća činjenica, i prosto dominiraju krivična dela imovinskog karaktera, odnosno krivična dela krađe, nanošenje lakih i teških telesnih povreda. Ali možemo da kažemo da ono što je evidentno jeste da su izvršioci krivičnih dela, odnosno maloletni izvršioci krivičnih dela krađa, oni koji dolaze iz ugroženijih materijalnih porodica, iz nefunkcionalnih porodica, nepotpunih porodica, i o tome se naravno ima evidencije nakon procene voditelja slučaja, odnosno stručnog radnika. Veliki je posao u takvim slučajima na Centru za socijalni rad. Oni akcenat stavljaju na saradnju sa roditeljima, ali i na ostalim nadležnim institucijama. Voditelj slučaja pravi plan usluga, ko, šta, koliko i kako treba da uradi da bi se postigao cilj, a to znači da dete više ne čini krivična dela. Stručnjaci kažu da nijedno dete tek tako ne prelazi tu granicu, već da uvek postoji neka geneza. Postoje maloletnici koji to rade isključivo da bi se priključili, znači postoje takvi maloletnici koji ponašanjem u školi ne pokazuju da su asocijalnog ponašanja i to roditelji ne mogu da vide. Ali prosto desi se da se uključe i pripadnu takvoj grupi vršnjaka koji to radi, kod koje je to normalno i prihvaćeno ponašanje, pa u cilju pridruživanja grupi. Znate, ja želim da budem član ove grupe i želim da pokažem da podržavam ovu grupu. Uvek takvo ponašanje pokazuje da u porodici prosto postoji neka nesigurnost, zato što da je porodična sredina sigurna, oni ne bi tražili svoju sigurnost i potvrdu svog statusa u grupi. Najveći broj povratnika ili recidiva je u kategoriji onih koji prave prekršaje i to u saobraćaju. Vožnja bez dozvole ili bez kacige za pojedine maloletnike je manir, pa su zbog toga i višestruki izvršioci ovakvih prekršaja.